U Zaječaru je zbog visokih snežnih padavina već četvrti dan na snazi vanredna situacija. Učenici u nekoliko planinskih sela nemaju nastavu, a autobusi Nikolić prevoza jutros nisu mogli da stignu do Lasova, Planinice, Šipikova, dok je autobus ka Salašu stigao samo do metričke table. Onaj koji je krenuo za Gamzigrad vozio je do Gamzigradske banje. Jutros je počela da pada i ledena kiša, te je otežano kretanje pešaka, a oprez se svakako preporučuje i vozačima. Tokom noći pao je novi sneg, ukupno 12 cm, tako da je sada visina snega 30 cm. Danas je zabranjen saobraćaj za teretna vozila na svim prevojima, a u tunelima na Đerdapskoj magistrali i dalje ima ledenica. Lekari hitne službe preporučuju da se bez preke potrebe ne izlazi van. Savet hroničnim bolesnicima je da redovno uzimaju terapiju. Za sada svojim vozilom uspevaju da stignu na sve hitne intervencije, mada otežano do pojedinih udaljenih sela, i upravo zato danas će najzakrčenije pravce raščišćavati i pripadnici vojske. Institut za transfuziju krvi Srbije u saradnji sa Crvenim krstom Majdanpek organizovao je zimsku kampanju dobrovoljnog davanja krvi u Majdanpeku. Uprkos lošim vremenskim uslovima, prva ovogodišnja akcija uspješno je sprovedena i sakupljene su 32 jedinice krvi. Institut za transfuziju krvi Srbije zimsku kampanju dobrovoljnog davanja krvi danas je nastavio u Donjem Milanovcu. Sinoć je u Zaječarskom muzeju otvorena izložba fotografija Prosvetli tamu. Autor radova je Federica Troizi. Izložba Prosvetli tamu je deo kulturno-solidarnog projekta posvećenog srpskoj enklavi Velika Hoča na Kosovu i Metohiji. Govori o željama i stremljenjima onih koji su ostali na svojim ognjištima, koje su danas izolovana. Na otvaranju su između ostalih govorili vladika Timočki Ilarion, autorka fotografija monah Benedikt, arhimandrit Ilarion, iguman manastira Draganac u Kosovskom Pomoravlju. Izložba je otvorena do 15. marta. Tradicionalna manifestacija Veče šampiona, na kojoj se dodeljuju nagrade najuspešnijim sportistima opštine Majdanpek, prvi put biće održana u Donjem Milanovcu. Organizatori manifestacije su Majdanpečki sportski savez, opština Majdanpek, mesna zajednica Donji Milanovac i Centar za kulturu ovog grada. Specijalni gost večerašnje manifestacije biće Davor Štefanek, predsednik Sportskog saveza Srbije i osvajač zlatne olimpijske medalje u rvanju. Početak je u 18 sati u sali Centra za kulturu Donji Milanovac. Klub malog fudbala Miners iz Majdanpeka u okviru 11. kola treće futsal lige gostuje Akademcu iz Niša. Utakmica se igra u subotu od 18 sati i 30 minuta. Odbojkašice Zaječara u okviru 17. kola druge lige Istok u nedelju gostuju u Nišu i igraće sa Stampedom. Utakmica počinje u 13 sati. Seniori Košarkaške akademije Mladost sutra dočekuju Kuršumliju. Utakmica 14. kola druge regionalne lige Istok u hali na Kraljevici počinje u 14 sati. Utakmica kadeta Mladosti predstojećeg vikenda sa Poletom iz Ratine je odložena. Rukometašice Zaječara 1949 gostuju sutra u Adi i igraće sa Halas Jožefom. Utakmica 13. kola Super B lige počinje u 19 sati i 30 minuta. U Zaječaru popodne oblačno sa susnežicom, duvaće slab južni vetar, maksimalna temperatura minus 5. U Majdanpeku oblačno sa snegom i kišom koje će se lediti pri tlu. Tokom dana umeren do jak jugoistočni vetar, krajem dana u slabljenju i skretanju na severozapadni. Najviša dnevna temperatura 3 stepena. U ostalim delovima istočne Srbije slično vreme, temperatura u rasponu od minus 8 do plus 3.